Deklaracija o zajedničkom regionalnom tržištu pozitivan je signal nove briselske administracije ka zemljama Zapadnog Balkana, smatra profesorica međunarodne ekonomije Danijela Jaćimović. To je, dodaje, logičan slijed nakon što je Evropska unija za zemlje Zapadnog Balkana opredijelila 9 milijardi bespovratne pomoći za infrastrukturno povezivanje regiona. Da bi se ovaj investicioni projekat ili plan realizovao, sljedeći korak bilo je potrebno zajedničko tržište koje bi obezbijedilo jedan neometan protok roba, ljudi, usluga i kapitala. Tako da je upravo to ono što je realizovano i potpisano ovom deklaracijom. Slično iskustvo imale su, kaže naša sagovornica, Češka, Slovačka, Mađarska i Poljska na svom integracionom putu ka Evropskoj uniji. Ono isto što Evropska unija sada ponudila nama, ponudila je i ovim zemljama u okviru saradnje Višegradske grupe. To je jednostavno način da se implementiraju preuzete evropske direktive, da zemlje članice međusobno dijele iskustva, probleme i dobre prakse u cilju što brže, da kažem, što brže realizacije onoga što je pred njima. Jaćimović očekuje da zajedničko tržište Zapadnog Balkana zaživi do 2024. godine. To će, dodaje, biti stepenik ka članstvu u Evropskoj uniji. Ako bismo uspjeli da realizujemo zajedničko tržište koje bi funkcionisalo uz minimalne carinske i necarinske barijere u okviru zemalja regiona, mi bismo na neki način ravnomjernije koristili benefite trgovine i naše ekonomije bi postepeno se unaprjeđivali u nivou konkurentnosti i onda na taj način bili bi mnogo ekonomski spremniji da se uhvatimo, da kažem, u koštac, odnosno da izdržimo visoku konkurentnost preduzeća i ekonomija jedinstvenog tržišta Evropske unije. Podsjećamo, deklaraciju o zajedničkom regionalnom tržištu potpisali su na online samitu koji se utorak održao u Sofiji predsjednici država i vlada šest zemalja Zapadnog Balkana. Na samitu u okviru berlinskog procesa potpisana je i deklaracija o zelenom programu na Zapadnom Balkanu. Tamara Raspopović, Prva televizija.